Međunarodni dan vatrogasaca obeležila je i vatrogasna jedinica Stara Pazova vežbom gašenja požara u dvorištu osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi. Učenici nižih razreda ove škole su danas imali kraći čas na kojem su aktivno učestvovali i imali prilike da se oprobaju u ulozi vatrogasaca. Kroz razgovar sa Vladimirom Dašićem, komandirom vatrogasne jedinice u Staroj Pazovi, mogli su da saznaju kako se postaje vatrogasac i kako se treba ponašati u slučaju izbijanja požara. Osnovna škola Simeona Ranicki ovakva druženja organizuje svake godine. Dobra saradnja i druženje sa našim prijateljima, vatrogascima i ove godine je priređena u našoj školi. Naravno da je vežba pokaznog karaktera, a ujedno ima i vaspitni karakter, jer u našoj školi postoji plan evakuacije u slučaju bilo koje vrste nepogode, pa tako i požara, gde se mi svi zajedno podsjetimo na to koji je plan evakuacije i da učenicima predstavimo šta u principu to predstavi, šta to predstavlja. Vežba koja je ove godine izvedena je pokazna vežba gašenja požara vodom punog i raspršenog mlaza. Cilj ovih vežbi je da se deca upoznaju sa ovim humanim pozivom, pozivom vatrogasca, ali i da se u što mlađem uzrastu edukuju i upoznaju sa osnovnim pravilima protiv požarne zaštite.